Svetlanu Ražnatović i njenu sestru, prema navodima istrage, država tereti da su nezakonito prisvojile preko 4 miliona nemačkih maraka i oko 3,5 miliona američkih dolara od prodaje fudbalera FK Obilić stranim klubovima. Njih dve su, prema navodima dokumenta do kog je došla B92, novac od prodaje fudbalera uplaćivale na lične privatne račune, to jest zadržavale za sebe, umjesto da ih prebace na račun fudbalskog kluba Obilić. U vreme kriminalnih radnji za koje se sumnjiče, supruga ubijenog Željka Ražnatovića bila je predsjednica, a Lidija Veličković sekretarica fudbalskog kluba Obilić. Insajder je još 2008. godine u serijalu Pravila igre objavio detalje o načinu na koji su Svetlana Ražnatović i njena sestra navodno nezakonito prisvojile novac od prodaje fudbalera Obilića. Portparol Republičkog tužilaštva Tomo Zorić potvrdio da se predmet protiv Svetlane Ražnatović nalazi u Višem tužilaštvu u Beogradu, koje analizira spise predmeta. Razumemo veliko interesovanje javnosti za ovaj slučaj i zato ću vas podsjetiti da je istraga u ovom predmetu trajala gotovo 7 godina, da su veštačenja koja su rađena bila izuzetno složena, kompleksna, da je tražena dokumentacija putem međunarodne pravne pomoći iz više desetina zemalja. Sve to bio jedan obiman posao, tako da je neophodno da se izvrše analize i razmatranja, što tužilaštvo još uvek čini, nakon čega će tužilaštvo doneti tužilačku odluku i s obzirom na veliko interesovanje javnosti blagovremeno i precizno obavestiti javnost o odluci koja bude doneta. Prema saznanjima B92, Svetlana Ražnatović uživa snažnu političku zaštitu višestranačkih lidera koji su na vlasti u Srbiji. Poverljiv izvor B92 tvrdi da je to bio razlog za odugovlačenje postupka. Lider Nove Srbije Velimir Ilić, koji se više puta deklarisao kao Cecin blizak prijatelj, tvrdi da ona nikada nije tražila njegovu političku zaštitu. Ceca nikada nije ni tražila neku zaštitu. Ja koliko je znam je ovako sa estrade, znam je iz privatnog života, ali nikada ona nije tražila nečiju zaštitu, niti je dobijala tu zaštitu koliko ja znam, niti je bilo ko intervencio za nju da se nešto obustavi. Znači, sud je radio svoje, pravosuđe je radilo svoj deo posla. Da li mislite da su radili kad traje 7 godina? Molim? Da li mislite da su radili kad 7 godina? Ne, samota je jednu ženu koja ima porodicu, ima decu toliko godina držati u nekim tenzijama stalnim. Lider Jedinstvene Srbije, gradonačelnik Jagodine, koji istovremeno bio dugogodišnji stranački kolega Željka Ražnatović u stranci Srpskog jedinstva, odbio je da za B92 govori o ovoj temi. B92 tokom popodneve i večeri nije uspela da dobije zvaničnu izjavu ministra policije i lidera SPS-a Ivice Dačića. Dačić je više puta ranije izjavljivao da on i Svetlana Ražnatović jesu prijatelji, ali da on nikada ne bi pristao na to da bilo koga pa ni nju štiti od zakonske odgovornosti. Država Svetlanu Ražnatović takođe sumnjiči za nedozvoljeno posjedovanje oružja. Podsjetimo, tokom policijske akcije Sablja 2003. godine u vili Svetlane Ražnatović, ulici Ljutice Bogdana u Beogradu, pronađeno je više pištolja i revolvera sa punim okvirima municije. Tokom pretresa njene vile pronađeno je više pištolja marke CZ-99 i Luger, kao i više revolvera marki Smith & Wesson i Trooper. Dok dva meseca nakon sprovedene istrage još uvek nije doneta odluka o podizanju optužnice, Svetlana Ražnatović se sprema za veliku decembarsku turneju po Australiji. Uprkos činjenici da istraga protiv nje i njene sestre traje punih 7 godina, nadležno tužilaštvo nije zahtevalo da joj se oduzmu putne isprave, kao ni da joj se izrekne zabrana napuštanja zemlje, ukoliko bi u trenutku podizanja optužnice Svetlana Ražnatović bila van Srbije. Mogao bi se ponoviti scenarij izbjegavanja krivične odgovornosti pred domaćim pravosuđem, koga godinama koriste Marko Milošević, Mirjana Marković i Bogoljub Karić, koji se skrivaju u Rusiji.